Pratite najnovije vijesti iz Crne Gore i svijeta. Nakon što je od juče do danas registrovano 128 osoba sa tegobama gastrointestinalnog trakta, uglavnom studenata na Mašinijadi u Tivtu smještenih u hotelu Kamelija, ekipa Instituta za javno zdravlje zajedno sa zdravstveno-sanitarnom inspekcijom i nadležnim epidemiologom Dr. Tatjanom Lalović započela je epidemiološko istraživanje. Broj poginulih u novom zemljotresu, koji je jačinom 7,3 stepena po Richteru rano jutros pogodio sjeveroistočne regije Nepala, porastao je na 60, dok je najmanje 1117 osoba povrijeđeno. Svečanom litijom ulicama Nikšića danas je više hiljada građana i obilježilo 12. Kubanski predsjednik Raul Castro izjavio je danas da će Kuba i sad imenovati ambasadore u Vašingtonu i Havane čim Kuba bude uklonjena s američke liste država sponzora terorizma ovog mjeseca. Premijer Kosova Isa Mustafa izjavio je danas u Ljubljani da će Kosovo pomoći spriječavanju širenja nasilja iz susjedne Makedonije i osudio ponašanje koje prijeti Makedoniji i koje može da destabilizuje region. Mario Brguljan, vaterpolo sudija i predsjednik Svjetske sudijske vaterpolo asocijacije, novi je predsjednik Hrvatskog građanskog društva Crne Gore, odlučio je upravni odbor društva na posljednjoj sjednici. Crnogorska komercijalna banka CKB otvorila je danas novu poslovnu jedinicu u Tivtu koja, kako je saopšteno, pruža niz pogodnosti i novina. Službenici policije su prethodnih dana zaplijenili više od 2,3 kg marihuane iz kanka i uhapsili 4 osobe kod kojih je droga pronađena. Grčka je danas završila isplatu rate duga Međunarodnom monetarnom fondu MMF u iznosu od 757 miliona eura uprkos manjku novca koji bi opet mogao da zada glavobolje za 2 nedjelje. Makedonska policija objavila snimak na kojem se vidi predaja grupe terorista u Kumenovu. Upisnu politiku želimo da prilagodimo potrebama tržišta rada i strateškim opredjeljenjima Crne Gore, kazao je ministar prosvjete Predrag Bošković. U junu će biti raspisan tender za izbor izvođača radova na trajnom povezivanju Herceg-Novog na regionalni vodovod, potvrdio je direktor vodovoda Goran Jevrić. Ministar bez portfelja u vladi Makedonije Furkan Čako izjavio je da teroristički napad u makedonskom gradu Kumenovu nije etnički sukob te da je napad izvršila mafijaška grupa. Crna Gora je postigla impresivan napredak na putu ka Evropskoj uniji, ocijenio je ministar vanjskih poslova Letonije Edgar Srinkević na sastanku sa predsjednikom Crnogorskog parlamenta Rankom Krivokapićem. Donošenje specijalnih zakona za lokalitet Buljarice je nepotrebno jer se rješenjima koje je predložila pozitivna Crna Gora postiže efikasnost postupka eksproprijacije i štiti privatna svojina građana kroz pravičnu naknadu koju odredi sud, saopšteno je iz te stranke. Glavni odbor Saveza sindikata Crne Gore na današnjoj sjednici, kojoj su prisustvovali predstavnici granskih sindikata, opštinskih povjereništava i regija, izrazio je revolt zbog posljednjih poteza Ministarstva rada i socijalnog staranja koje se, kako je saopšteno, direktno umiješalo u rad i odlučivanje SSCG i time prekršilo Zakon o reprezentativnosti sindikata i Konvenciju broj 87. Praznik Svetog Vasilija Ostroškog čudotvorca proslavljen je danas u manastiru Ostrog koji čuva svete mošti Ostroškog svetitelja Svetog Vasilija. Crna Gora mora zadržati poziciju poželjne turističke destinacije i dodatno je poboljšati, saopštio je ministar održivog razvoja i turizma Branimir Gvozdenović na festivalu investicija i nekretnina FRAJ 2015. Predsjednik Svjetske organizacije Roma Jovan Damjanović iskazao je zadovoljstvo i zahvalnost za ono što je Crna Gora uradila i što čini za poboljšanje statusa Roma i saopštio da je to primjer za ostale države u regionu.
Crnogorska demokratska unija CDU ponovila je danas u Bijelom polju svoj apel vladi te lokalnim nadležnim organima da se urgentno pozabave problemom iseljavanja sa sjevera na način koji će crnogorskoj javnosti pružiti cjelovitu i objektivnu sliku. Predstavnici Pozitivne Crne Gore predložili su da se na anamaljskom području u Ulcinju otvori kancelarija koja bi se bavila isključivo problemima poljoprivrednih proizvođača i stočara. Opširnije na portalu www.crna.gore.me